Hugo Konrad von Hötzendorf smatra se jednim od najznačajnijih osječkih slikara 19. stoljeća. Njegov otac Franjo u Osijek je došao iz Češkog Brna da bi 1826. godine postao učiteljem i ravnateljem tada već ugledne osječke gradske risarske škole. Zajedno s bratom Otom, Hugo Hötzendorf je od 1827. do 1835. godine učiteljevao u školi u vojvođanskom gradiću Ruma nedaleko od Novog Sada. Nakon što se 1835. godine nakratko vratio u Osijek, Hugo sljedeće 1836. godine odlazi na studije u Beč. Tamo se formirao pod utjecajem bečkog zavičajnog pejzaža te razvio slikarstvo idiličnih krajeva. Vratio se u Osijek krajem 1840. godine i to zbog očeve bolesti. Nakon što mu je u siječnju 1841. otac preminuo, Hugo Konrad von Hötzendorf naslijedio je oca u vođenju gradske risarske škole. Školu je vodio sve do svoje smrti 28. veljače 1869. godine. Za učiteljevanja Huge Hötzendorfa škola je dostigla visoku stručnu razinu, ponajprije zato što je on sam posjedovao svojstva vrsnog pedagoga, a pri tome je bio i istaknuti slikar. U njegovo vrijeme kroz školu su prošli mnogi učenici, među kojima su bili i Iso Kršnjavi te Adolf Waldinger. Uz vođenje škole održavao i svoj privatni slikarski atelje. Smatra se jednim od najznačajnijih osječkih slikara pejzažista. U red takvih pejzaža ubrajamo napose slike Korođvar, Krajolik, Krajolik u Sutonu. Iz njegove ostavštine poznato je 30 uljanih slika, akvarela i 70 crteža, pretežno olovkom. Dio svojih crteža koji prikazuju stare gradine i razvaline u Slavoniji, te motive iz slavonskih šuma, izlagao je 1864. godine u Zagrebu. Od akvarela treba istaknuti onaj s motivom Aljmaša s pogledom na razlivene dunavske vode i akvarele na temu mjesečine. Bio je u svojoj biti romantičar pod kojeg su se izmjenjivala idilična raspoloženja s depresivnima. Grad Osijek odužio se Hugu Konradu von Hötzendorfu, nazvavši jednu od ulica njegovim imenom i postavivši njegovu bistu koju je izradio kipar Vanja Radauš.